Bivši direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH i kandidat za zamjenika direktora federalne policije Himzo Selimović saslušan je u tužilaštu Bosne i Hercegovine kao osumnjičeni u predmetu ratnog zločina nad Srbima u Goraždu, saznaje naša televizija. Osumnjičena su još četvorica Bošnjaka, aktivnih pripadnika oružanih snaga BiH i MUP-a kantona Sarajevo. RTRS saznaje da je VD glavnog tužioca BiH Gordana Tadić odbila da potpiše nalog za njegovo hapšenje, iako se IPA po nalogu tužilaštva Srbe hapsi u identičnim situacijama. U dva dana tužilaštvo Bosne i Hercegovine demonstriralo je različite aršine u poimanju pravde. Srbe, osumnjičene za ratni zločin, s lisicama na rukama, dovode na saslušanje, dok Bošnjaci, poput Himze Selimovića, čije hapšenje tražio postupajući tužilac, ušetaju u sud, daju izjavu i vrate se kući. Ako bi poredili sa onim za što su juče Srbi hapšeni, dakle oni nisu trebali biti uhapšeni na takav način, a Himza Selimović, obzirom na poziciju koju ima, je trebao dakle da bude uhapšen. Upravo ti dvostruki aršini šire strah među Srbima. Himzo Selimović u ratu je bio visokorangirani oficir vojne bezbjednosti u Goraždu. Sumnjiči se da je učestvovao u zatvaranju te psihičkom i fizičkom zlostavljanju zarobljenih srpskih civila i vojnika iz Čajniča, Rudog i drugih mjesta u podrumskim prostorijama zgrade Zoila u Goraždu. Selimović mi je opsovao majku, rekao mi je da bi me najradije zaklao i da mu nema ništa teže nego što me mora pustiti na razmjenu. Nakon toga me je 15 do 20 minuta fizički zlostavljao. Osim Selimovića, osumnjičeni su Ćamil Ramić, inspektor MUP-a kantona Sarajevo, Mehmedalija Topalović, te dvojica aktivnih oficira oružanih snaga BiH, Ramiz Mićivoda i Mustafa Stovrag. Na teret im se stavlja zlostavljanje, mučenje, premlaćivanje. Zarobljeni smo i odvedeni u zatvor Goražda. Dolje nas je najviše matletirao i tukao Stovrag Mustafa, inače pripadnik policije u Čajniču, prijeratni. U kojoj mjeri je BiH pravosuđe selektivno pokazuje primjer jednog od osumnjičenih Ramiza Mićivode. Ovaj pukovnik oružanih snaga početkom sedmice bio je uhapšen zbog zloupotrebe položaja, ali kada treba dati iskaz o zločinima nad Srbima, vršilac dužnosti glavnog tužioca Gordana Tadić ne odobrava hapšenje. I kada je riječ o pritvoru, ta mjera je rezervisana samo za Srbe, kaže Kojić. I onda dođemo do kraja kada izricanje presude, Bošnjaci oslobađaju ili se osuđuju na kazne zatvora ispod zakonskog minimuma, a s druge strane i kada je u pitanju kvalifikacija krivičnog djela, Srbima se stavlja na teret zločin protiv čovječnosti, kako oni to tretiraju, široki sistematičan napad, da bi mogli dobiti dugotrajne kazne zatvora. Takvo pravosuđe ne treba nikom. Višegodišnja istraga o zločinima nad Srbima u Goraždu nije uticala na karijeru Himze Selimovića. Naprotiv, uspinjao se sa mjesta komesara Sarajevske policije do direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH. S obzirom da je miljenik bošnjačkih struktura, lako se može desiti da umjesto na optuženičku klupu Selimović bude imenovan za zamjenika direktora federalne policije.